I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Znači, ovaj klip moram da snimim, jer sam se baš iznervirao posljednjih dana. Znači, prozivaju Đokovića non-stop i jedan američki novinar je izjavio da Đoković nikad neće biti bolji od Federera i da će Federer uvijek biti najbolji teniser u istoriji tenisa. Ja ću sad da ispričam koja je razlika između Đokovića i Federera i šta ovaj, znači, deda, ovaj starac novinar lupa i jede govna. Prvo, čovjek je rekao da Đoković je 8 titula na Australian Open, da su to nebitne titule i da je Australian Open najmanji Grand Slam i da ne može da se poredi sa Wimbledonom i US Openom, gde Federer ima ukupno 13 titula. Prvo ovako, svi Grand Slamovi su isti, jedina razlika je u podlozi. Znači, svi teniseri koji nastupaju na Australian Openu nastupaju i na Roland Garrosu, i na Wimbledonu, i na US Openu. Znači, razlika je samo u podlozi i u većem fondu novčanom, tako da igra se isto 3 seta, svaki Grand Slam je bitan i da li je to Australija, da je US Open, Grand Slam je Grand Slam. Znači, Federer ima 20, Đoković ima 17 i ja sam siguran da će Đoković preći Federera. Onda ovako. Izjavio je novinar da Đoković pobeđuje starce Federera i Nadala. Prvo ovako. Nadal je stariji tek 10 meseci i možda malo koji dan više od Đokovića i ne može da bude starac nikako, znači. Dalje. Đoković je Federera pobedio prvi put 2007. godine u Monte Carlo 2-1. Znači, Federer sad ima 38 godina, znači tad je imao 25 godina. I nije bio starac, i izgubio je Đokovića. Tako da, poručujemo novinaru da ne jede govna. Znači, sljedeća bitna stvar. Federer ima 103 titule. Đoković ima 77. Da kažemo, Federer ima više od njega titula. Ali, Federer ima 20 Grand Slamova i 28 Masters turnira serije 1000. Znači, ukupno 48. Đoković ima 17 Grand Slamova i 34 Masters serije 1000. Jedini teniser koji ima svih 9 Masters turnira, Federer nema Rim i Monte Carlo, znači to nikad ne osvojio. Đoković je jedini teniser koji ima sve Masters turnire. I ukupno, znači, sa Mastersima i Grand Slamovima, Đoković ima 51 titulu, a Federer Mastersi i Grand Slamovi 48 titula. Znači, Đoković je bolji od njega, da ne računamo ove turnire po 250 i 500. Računamo najbolje tenisere, eto. To je još jedna stvar da je Đoković bolji od Federera. Sljedeća stvar. Đoković ima bolji međusobni skor sa Federom i Nadalom. Znači, od obojicu je pobedio više, ima plus 3-4, ne znam tačno, ali znam da ima bolji međusobni skor i od jednog i od drugog i u tome bolji od njih. Dalje. Najviše broj vezanih pobjeda. 44 pobjede u jednoj sezoni. Najveći teniser koji ima osvojio najviše poena 16.950, znači niko nikad više poena nije osvojio u jednoj sezoni. Osvojio je 6 titula u jednoj sezoni i to niko nikad nije osvojio. Tako da, Federer ima 310 nedelja na prvom mestu, a Đoković ima 277. Znači, Đokoviću treba još 33 nedelje da pređe Federera. To mu dođe negde oko 7 meseci, možda malo duže, 8, tako negde. I ja sam isto siguran da će Đoković da pređe Federera po tome. Tako da, novinare, znači, molim da ovako ne pričaju gluposti i da ne jedu govna zato što su debili i zato što mrze Đokovića. Čovjek, znači, ima apsolutno sve argumente da bude najbolji teniser u istoriji. Možda sad nije, ali preći će Federera i bit će najbolji u istoriji. Tako da, može, poručujem to novinaru i svim ostalima, da oni mogu da vole Federera, ali moraju da prihvate činjenice da je Đoković bolji u nekim stvarima od njega i ukoliko pređe
ove nedelje na prvom mestu i 20 Grand Slamova, a ja sam siguran da hoće, da neće imati čime da usporavaju to i da će morati na kraju da priznaju da je Đoković najbolji teniser na svetu. To jest u istoriji. Tako da, to bi bilo to od mene.